Ljubitelji sporta, dobrodošli u 41. izdanje sportskog pregleda o sportskim dešavanjima u opštini Čajetina, koji priprema ekipa portala Zlatibor Press. Košarkaši Zlatibora počinju novu sezonu u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije utakmicom protiv Kolubare u subotu 1. oktobra od 18:00 u sportskoj dvorani u Čajetini. Nova ekipa željno iščekuje predstavljanje domaćoj publici i početak odbrane titule. Došao je kraj čekanju za čajetinske ljubitelje košarke jer počinje nova sezona. Prethodna je bila puna radosti i istorijskih uspeha, a izmenjeni tim će imati težak zadatak da je ponovi. Trener Straje Nedović u sastavu više nema Kutlešića, Nikolića, Rosa i Jadžića, ali su dovedena adekvatna pojačanja sa zadatkom da ih zamene. U takmičarskim okolnostima prvi put će se publici predstaviti Marko Tejić, Brano Đukanović, Aleksandar Ponjavić, Petar Kusovac i Bogdan Tejić. Čajetinci su izgradili prepoznatljiv stil igre u prethodnim sezonama koji će se i dalje primenjivati. Pa dosta oscilacija je bilo u pripremnom periodu, mislim da je to i logično malo prilagođavanje novih igrača. Sistem igre, onaj koji smo igrali, mi ga nećemo menjati, imat ćemo možda malih tu sitica u promjenama zbog promjene nekih igrača, tako da sve u svemu taj period prilagođavanja je bio sa dosta oscilacija i pozitivnih i negativnih, ali mislim da će to kroz početak lige i kroz evo već sutrašnju utakmicu i nadam se pobjedu ovdje kod nas u Čajetini ići ka tom željenom nivou i da ćemo dostići negdje možda tamo čak za Vojvodinu ili za Slobodu taj neki vrhunac koji očekujemo. Osim novih igrača, ekipu čini i grupa od 6 starosedelaca koja bi trebalo da obezbedi kontinuitet iz šampionske sezone. U ekipi su ostali Joksimović, Čabrilo, Đuran, Grubelić, Tadić, Milošević i novi kapiten Nemanja Protić, koji će prvi put biti u toj ulozi u karijeri. S obzirom na rezultate koje smo napravili prošle godine, nadam se da će doći dosta publike da nas podrži, da nam da vetar u leđa. Što se tiče mog nekog ličnog osjećaja kao kapitena, lepi osjećaj, ne mogu da kažem ništa loše za sada o tome, ali vidjet ćemo sutra na utakmici. Mislim, neće se moje neke karakteristike promeniti u smislu, ne znam, liderstva na terenu koje sam imao i ranijih godina. Mislim da će se promeniti samo neke stvari koje moram da radim van terena. To je to. Zlatibor će odbranu šampionske titule početi protiv ekipe Kolubare, koja je također izmijenila sastav tokom leta. Novi trener je dobro poznati Darko Kostić, a uzdanice su novi igrači, među kojima su Mladen Grušanović i portorikanac Riki Torres. Taj ciklus od 4 utakmice otvaramo sutra sa vrlo nezgodnom ekipom Kolubare, koja je promijenila trenera, koja je promijenila dosta igrača, gdje ima nekoliko sjajnih pojedinaca, pre svega Mladen Grušanović koji je odličan igrač koji je igrao u ABA 2 takmičenju, koji je sigurno na tom nivou, tako da ta utakmica sutra, znajući sastav Kolubare i ambicije novog trenera Kostića, mislim da apsolutno neće biti laka, bez obzira što smo mi favoriti i što igramo kod nas na domaćem terenu. Mi ćemo stvarno dati sve od sebe da u tom startu opravdamo ulogu tog favorita i da dođemo do željene pobjede i da na najbolji način otvorimo novu sezonu. Utakmica sa Kolubarom igra se u subotu 1. oktobra od 18:00 u sportskoj dvorani u Čajetini. Košarkaše Zlatibora potom očekuje gostovanje Tamišu, pa lokalni derbi sa Slobodom kod kuće. Fudbaleri Zlatibora odigrali su nerešeno 0-0 sa ekipom Metalca na gostovanju u 10. kolu Mozart Bet prve lige Srbije. Čajetinski tim je osvojio 9. bod u sezoni, ali je pao na posljednje mjesto na tabeli zbog remija Radničkog i Trajala. Zlatibor je u finišu meča u Gornjem Milanovcu ostao sa 10 igrača zbog crvenog kartona Vukmirovića, ali je uspio da sačuva mrežu i ostvari 3. remi u šampionatu. Ekipa Predraga Ristanovića je trebala u vanrednom kolu da dočeka Radnički iz Sremske Mitrovice, ali je taj meč odložen zbog Kupa Srbije, gde je Radnički napravio senzaciju izbacivanjem Partizana posle penala. Dolazećeg vikenda Zlatibor gostuje ekipi Mačve. Futsaleri Zlatibora spremaju se za prvu utakmicu u 3. futsal ligi Zapad na domaćem terenu, nakon što su ostvarili istorijsku pobedu na debiju protiv Karelija na gostovanju. Ekipa Ratka Nestorovića je pobedila sa 6-2 na Ubu i na sjajan način otpočela sezonu u najjačem rangu od osnivanja kluba.
Strelci za siguran trijumf na gostovanju bili su Nikola Bjeličić 3 puta, Aleksandar Dragović 2 puta i Željko Kostadinović. Prvu utakmicu kod kuće u trećem rangu srpskog futsala Zlatibor će odigrati u ponedjeljak 3. oktobra protiv Oplenca u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor od 19.30 časova. Fudbaleri Čajetine doživjeli su prvi poraz u ovoj sezoni od ekipe od Poleta iz Rasne rezultatom 3-2. U narednom 7. kolu Četinci dočekuje ekipu Perućca u nedjelju od 15 časova na stadionu Švajcarija. A prethodne nedjelje fudbalska reprezentacija Srbije ostvarila je veliki uspjeh plasmanom u diviziju A Lige nacija. Tome je doprinela i velika pobjeda protiv Švedske sa 4-1 na stadionu Rajko Mitić i to uz podršku dece sa tribina zbog kazne UEFA. Među publikom su se našla i deca iz Čajetine koja su uživo ispratila prelepu igru selekcije Srbije koju vodi Dragan Stojković i tako ih ispratila na svjetsko prvenstvo koje 20. novembra počinje u Kataru. Ekipa učenika osnovne škole Dimitrije Tucović učestvovala je na finalu međunarodnog sportskog projekta Žogarija Alpi Jadran Dunav u Ljubljani na poziv organizatora. Žogarija je sportska manifestacija u prestonici Slovenije koja se već 17 godina održava i propagira sport sa ciljem poboljšanja kvaliteta života mladih. Na finalnom turniru učestvovale su ekipe iz Slovenije, Srbije, Republike Srpske, Mađarske i Hrvatske, a pobjedu je odnela ekipa osnovne škole Branko Radičević iz Banja Luke, dok je ekipa čajetinskih školaraca osvojila 4. mjesto. Neke od igara bile su fudbal 3-3, kviz znanja, igre spretnosti, a na Žogariji su učestvovali Dušan Toković, Strahinja Radibratović, Jovana Joksimović, Ognjen Nestorović, Miloš Bučić, Jana Marković, Irena Vidić, Stefan Janković, Neda Škodrić, Boris Radišić, Janko Pavlović, Đuđa Džambasović, Uroš Pavlović pod vođstvom učitelja Petra Jevremovića. Ovom informacijom završavamo ovo izdanje sportskog pregleda. Vidimo se ponovo naredne nedjelje.